Poštovani gledalci, gledate vremenski izveštaj RTS-a. Iznad čitave Srbije danas je bilo sunčano i ipak stepen 2 toplije nego juče. Živa u termometru u najtoplijem delu dana zaustavila se na 12-13 podeljku na Celzijusovoj skali. Visok vazdušni pritisak i vreme bez vetra učinili su da u nekoliko gradova u Srbiji bude povećana i opština, a vazduh je danas bio čist. I narednih dana polje visokog vazdušnog pritiska čitavom evropskom kontinentu pa i Balkanskom poluostrvu donosit će i dalje pretežno vedro vreme, ali ovoga puta hladan vazduh više neće gospodariti Balkanskim poluostrvom, povlači se dalje na istok Evrope, a osetno toplije stiže u naše predele i podiže živu termometru. Na periferiji Beograda ujutru temperatura i do minus 3 stepena, u centru grada stepen iznad nule, pretežno sunčano i najviše dnevna 16 stepeni, što je 5 više nego danas. Stišala se pustinjska oluja u Sahari, ali su posljedice i dalje vidljive. Vrhovi Pirineja, umjesto bele, sada su narandžaste boje. Konačno možemo reći zbogom prohladnom martovskom vremenu. Od sutra osjetno topliji vazduh u našim predelima. Do nedelje živa u termometru i oko 20. podeljka na Celzijusovoj skali. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. U dekadu marta je od 14 do 17 stepeni narednih dana konačno iznad proseka. Hladan vazduh povlači se dalje na istok i ustupa mesto toplijem vazduhu sa zapada Evrope. Još ujutru ponegde slab mraz sa temperaturom do minus 3 stepena. Dan sunčan i najviša dnevna od 13 do 18 stepeni. Posle prohladnog jutra u Beogradu sunčano i najviša dnevna temperatura 16 stepeni, što je 5 stepeni više nego danas. Za posljednju dekadu marta. Hladan vazduh koji je gospodario Balkanskim poluostrvom konačno se vraća u svoju postojbinu i ustupa mesto toplijoj vazdušnoj masi sa zapada Evrope. Biće pretežno sunčano, a dnevna temperatura u proseku 5 stepeni viša. Ipak u jutarnjim satima još negde umeren i slab mraz, temperatura do minus 3 stepena, zato najviša dnevna od 13 do 18. I na području Beograda, posle prohladnog jutra, dan sunčan i najviša dnevna temperatura 16 stepeni, što je 5 više nego danas. I za kraj idemo do Sahare da vidimo da li se stišala peščana oluja. Da, nje više nema, ali posljedice su tu. Ovako danas izgledaju vrhovi Pirineja. Umjesto snežno-bele boje, sada su narandžasti.